Psalam 84. Kako su mili stanovi tvoji, Gospode, nad silama. Gine duša moja, želeći u dvore, Gospodnje. Srce moje i tijelo moje otima se k Bogu živome. I ptica nahodi kuću, i lastavica gnjezdo sebi, gdje leže ptiče svoje. Kod oltara tvojih, Gospode, nad silama, care moj i Bože moj. Blago onima koji žive u domu tvom. Oni te hvale bez prestanka. Blago onima kojima je sila u tebi i kojima su u srcu putovi tvoji. Idući dolinom plačevnom, pretvaraju je u izvore i dašće odjeva blagoslovima. Idu zbor za zborom, javljaju se pred Bogom na Sionu. Gospode Bože nad silama, usliši molitvu moju, Bože Jakovljev. Bože braniču naš, sagni se i vidi lice pomazanika svojega. Jer je bolje jedan dan u dvorima tvojim od hiljade. Volim biti na pragu doma Božijega, nego živjeti u šatorima bezbožničkim. Jer je Gospod Bog sunce i štit. Gospod daje blagodat i slavu. Onima koji hode u bezazlenosti ne uskraćuje ni jednoga dobra. Gospode nad silama, blago čovjeku koji se u te uzda.